Ministarka kulture i medija Tamara Vujović naša je gošća u nastavku. Dobro jutro i hvala što ste izdvojili vrijeme za nas. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dosta je pitanja pa ćemo odmah krenuti da ne gubimo vrijeme. Evo za početak da nam kažete na šta ste potrošili ovih prvih 100 dana rada i šta biste vi izdvojili kao ključne rezultate možda, a šta kao prioritete za naredni period? Pa, potrebno je reći da je 100 dana jedan period koji treba da nam posluži da se upoznamo sa sektorom i da konstatujemo stanje na terenu, što bi rekli, da vidimo sa čim raspolažemo, šta su neki nedostaci, gdje su prednosti, a šta bi trebalo mijenjati. I mogu da kažem da sam vrlo zadovoljna onim što je uradila administracija na čelu sa mnom za prvih 100 dana. Dakle, obišli smo skoro sve ustanove kulture i razgovarali sa menadžmentom i sa zaposlenima. Zatim smo raspodijelili putem konkursa, bila su tri velika konkursa putem kojih smo raspodijelili čini mi se nešto preko 700.000 eura za razne oblasti stvaralaštva, znači za nevladin sektor, za kulturu i mlade, za kulturu mladih i za kreativne industrije. Zatim smo započeli rad na nekim velikim, na nekim podzakonskim aktima, to je već u toku, nešto je već završeno i jednostavno sa svake strane krenuli smo u jednu dobru analizu. Znači, jedno je i infrastrukturna situacija koju smo zatekli u institucijama kulture i problemi zaposlenih, a sa druge strane je rad na zakonodavnom okviru. Znači, šta je ono što prvo treba da izađe kao rezultat rada Ministarstva kulture i medija, a to je jedan zakonodavni okvir dovoljno čvrst i u skladu sa, usklađen sa zakonima i Evropske unije i sa našim zakonodavstvom, a opet dovoljno slobodan da bi kreativci i umjetnici u sektoru mogli da se u njemu razvijaju, u okviru njega razvijaju. Šta su prioriteti ključni osim tog zakonodavnog dijela? Ključni prioriteti su svakako, kao što ste i sami rekli, znači to je zakonodavni dio gdje se posebno izdvaja set medijskih zakona gdje imamo jednu dodatnu hitnost i dodatnu brzinu na koju nas, da tako kažem, tjera naš proces pristupanja Evropskoj uniji. A što se tiče ostalog, dakle, to je u svakom slučaju završetak jednog konkursnog projekta gdje moramo da izaberemo u saradnji sa drugim ministarstvom jednu najbolju ideju za izgradnju muzeja savremene umjetnosti, Prirodnjačkog muzeja i kuće arhitekture na obali Morače. To je nešto što prvo slijedi za nekih mjesec dana i tada država ulazi odabirom pobjednika, država ulazi u taj jedan veliki projekat stvaranja, mogla bih reći, nekog novog centra kulture na obali Morače. Tako da ništa manje nije značajno i ono što su same ustanove prepoznale kao što su njihovi problemi sa njihovom infrastrukturom, ali to su stvari koje teku, koje su oni već napisali u svom budžetu i u svojim planovima, a to su određene rekonstrukcije, sanacije, opravke u dijelu prostora, zavisi kako za koju ustanovu. U svakom slučaju, ustanove kulture, pogotovo ove iz oblasti stvaralaštva, one zaista slobodno sa svojim menadžmentom i savjetima kreiraju svoj program, a mi smo tu da pomognemo, da učestvujemo u njihovom radu, da budžetiramo to što su oni zamislili i da taj program bude kvalitetan, posjećen i na zadovoljstvo cijele Crne Gore. Dakle, nadamo se nekoj, da kažemo, sinergiji između onoga što je krovna institucija, što je ministarstvo i onoga što će nam ponuditi ustanove kulture. Eto i sami ste pomenuli da je ono na što nas upozorava Evropska unija jeste usvajanje seta medijskih zakona. To su predlozi novih zakona o medijima, javnom medijskom servisu i audio vizualnim medijskim uslugama. Mi smo čuli da su oni poslati na mišljenje Savjetu Evrope, nakon čega će biti upućeni Evropskoj komisiji. Postojalo je nekoliko spornih pitanja kada su ovi zakoni, dakle, u pitanju, pa vas molim eto da nam kažete šta se našlo u toj finalnoj verziji. Pominjalo se da će biti obavezna registracija, odnosno upis u evidenciju medija s akcentom na portale. Da li je to u finalnoj verziji? Jeste. Kao što ste rekli, mi smo poslali te zakone na mišljenje Savjetu Evrope, ekspertima Savjeta Evrope i očekujemo da nam se ti zakoni ubrzo vrate. To je jedna procedura kada bi trebalo da ih pošaljemo na mišljenje Evropskoj komisiji i onda nekako da finalizujemo cijeli taj proces koji zaista već dugo
dugo traje, mogla bih reći već skoro 30 mjeseci, računajući da je početak rada radne grupe na tim zakonima bio za vrijeme još vlade gospodina Zdravka Krivokapića. Tako da bilo je dilema u vezi toga i mi smo ostali pri tome da internetske publikacije, odnosno da portali, moraju da imaju obavezu evidencije. I čak šta više, znači da moraju da imaju obavezu evidencije i da ne mogu, da, ako nisu evidentirani, da se to smatra već nečim što je sam prekršaj. Što nije, do sada to u medijskim zakonima nije bio slučaj. Također, oni neregistrovani i u našem znači, pravnom prostoru i kod ministarstva neće moći da budu aplikanti za fond za medijski pluralizam, koji je jedan veliki fond koji itekako pomaže održivosti financiranja komercijalnih medija. Također, onaj neće moći nijedna državna ustanova, nijedna javna ustanova da se reklamira ni na koji način kod takvih portala. Dakle, oni će na neki način biti mnogo strožije regulisani u ovom novom setu. To predviđaju novi zakoni i nadam se da tu ćemo imati pozitivno mišljenje eksperata Savjeta Evrope. Još jedno sporno pitanje je šta će biti sa članovima Savjeta Radio Televizije Crne Gore i Agencije za elektronske medije, budući da novi zakoni propisuju novu strukturu, način izbora i ovlašćenja članova savjeta, hoće li ti savjeti u sadašnjim sazivima ostati do isteka mandata ili će se birati novi čim novi zakon stupe na snagu? Onako kako smo mi, nakon zaista jednih širokih konsultacija i uvažavajući sva mišljenja medijskog ekosistema, mi smo poslali zakon sa tekstom koji kaže da će članovima savjeta smo svakako predvidjeli veći broj godina radnog iskustva, te je tamo ostalo 10 godina, odnosno umjesto 5-10 godina radnog iskustva, naravno fakultetsko obrazovanje i tako dalje. A što se tiče samog trajanja mandata članova savjeta, mi smo vidjeli da će, što se tiče RTCG-a, imamo taj slučaj da trojici, odnosno za troje članova savjeta, ove godine svakako ističe mandat, oni nemaju svi isti broj trajanja mandata i onda smo u tekstu zakona ostavili taj član, odnosno da mandat članova savjeta traje do isteka njihovog mandata. Šta vi mislite o tom rješenju? Ja sigurno mislim da je to rješenje prihvatljivo, dočim sam takve zakone, da tako kažem, poslala ka ekspertima Savjeta Evrope. Zbog toga što smatram i pored svega što znamo i što izaziva, da kažem, izazivalo je veliku pažnju javnosti, sve mi to znamo, i Savjet RTCG-a i njihove odluke, i zaista nema potrebe to ponovo da ponavljamo, ali smo ostali pri nekom stavu da jednostavno svaka administracija ovdje bi na neki način tom promjenom mogli da dovedemo do situacije da pri izmjeni sljedećoj administraciji, sljedećoj vladi, izmjenom zakona se također izmjenjuje ponovo i u potpunosti mandat, odnosno mandat članova savjeta, i smatramo da to nije dobro rješenje ni za jedno zakonsko rješenje, već ako da dopustimo da ljudi koji su izabrani na mandatu, opet kažem, za trojicu ili troje, već prestaje mandat, mislim, juna ove godine, pa 25. godine se mijenjaju još dva člana savjeta, a sljedeći koji se budu popunjavali, popunjavat će se po ovom novom, da kažem, strožijem kriteriju. I bit će ih više. Tako da, mi smo poslali, očekujemo mišljenja, tako da tu će svakako biti još uvijek jednog dogovaranja i konsultacija. Zaista vidjet ćemo šta o tome će reći eksperti Savjeta Evrope, šta će reći jedno interresorno ovdje usaglašavanje, ali smatram da za sada, za ovu, da tako kažem, za ovaj stepen brzine koja nam je, nije nametnuta, ona je nužna i ona je poželjna da se ti zakoni usvoje. I ja kažem, ovakvi, kako smo mi zamislili ovaj tekst zakona, bit će unapređenje u odnosu na ono što su donosili, što smo imali do sada u važećem zakonodavstvu. Tako da u svakom slučaju, kao što smo dobili i uvjeravanja i u razgovoru sa gospodinom Millerom iz Diginiera, radi se o tome da čim usvojimo ove zakone, kad ih usvojimo, volim da kažem kada ne, ako ih usvojimo, mi ćemo već tada morati da otvaramo novi proces konsultacije i da usvajamo novu evropsku direktivu, takozvanu ENFU. Znači, mi uvijek taj proces rada na medijskim zakonima će praktično ponovo početi, a ovi budu usvojeni. Tako da
postojaće sigurno prostor za dodatno unapređenje tih zakona. Koji je sada krajnji rok za usvajanje ovih zakona? Mi nemamo, šta kažu iz Evropske? Mi nemamo rok, ali imamo jedan, mi imamo rok koji smo sebi zadali u smislu, jer vi znate da medijski zakoni podrazumijevaju i jedan dio 23-ke, onaj dio koji se odnosi i na bezbjednost novinara i na neke slične segmente. Tako da mi smo planirali i poslali ove zakone i nadamo se da će povratno mišljenje iz Savjeta Evrope doći negdje do 15. marta i negdje, da tako kažemo, početkom aprila da bi mogli ovi predlozi zakona da se nađu pred poslanicima. Još jedna je bila nedoumica, odnosno sporno pitanje i odnosno predlog da mediji koji nema samo regulaciju ne može da dobije novac iz fonda za pluralizam. Je li to u nacrtu zakona? Jeste, zbog toga što, mislim da jeste, zbog toga što smo na taj način zaista željeli jako da pojačamo mehanizme samoregulacije. Dakle, da budu u samom mediju, da postoji jedan određeni stepen odgovornosti i da postoji lice koje se stara, ili ombudsman, ili lice koje se stara o samom kvalitetu teksta, da je u samoj kući se procjenjuje da li se negdje približavamo u nekoj granici nedopuštenosti i tako dalje, da ne ostavljamo to kaznama ili Agenciji za elektronske medije ili nekom drugom tijelu, o mediji koji nemaju sobstvenu samoregulaciju, znači moraju biti uključeni u neki vid samoregulacije. Koliko ih imate li podatak sad u ovom trenutku? Mali je procenat bio. To je mali procenat koji imaju sobstvenu samoregulaciju, mislim par svega medijskih kuća, ali su mnogi zaista pripadaju onom kolektivnom samoregulatornom tijelu. I svakako mislimo da treba jačati te mehanizme, da se ta samokontrola ili samokvalitet njeguje, a mi smo bilo je i takvih u nacrtu zakona, bilo je i takvih mišljenja da to ostavimo Agenciji za elektronske medije kao nekom tijelu koje može da izvrši tu vrstu kontrole. Međutim, negdje nismo imali pozitivan feedback što se tiče ljudi koji se zaista time bave, odnosno koji prate te evropske trendove, i oni su nam negdje sugerisali da je možda to prestrogo rješenje. Tako da ako dobro pamtim, mi smo poslali takvo mišljenje, odnosno takav nacrt zakona, da svakako jačamo samoregulaciju, ali u nekom smislu prijave i neke vrste kontrole, da tu i Agencija za elektronske medije ima veliki udio i veliku nadležnost. Moram da kažem da očekujem da ćemo tu dobiti, da nećemo dobiti baš pozitivno mišljenje na taj naš tekst zakona, već da ono što naši međunarodni partneri kažu je to da su trendovi da se samo regulacija jača, a ne neki spoljni mehanizam koji bi se mogao čitati kao cenzura. Jasno. Neusvajanje medijskih zakona na vrijeme koštalo nas je suspenzije iz programa Kreativna Evropa. Šta konkretno znači ta suspenzija i koliko može trajati i koje su krajnje posljedice? Prvo moram da vas ispravim zbog toga što Kreativna Evropa je jedan ogroman mehanizam Evropske komisije. Da, to je taj podprogram. Međutim, to je podprogram medija, to je značajno reći. Zato što mi imamo u Kreativnoj Evropi dosta aktivnih programa kod nas koji se u ministarstvu nadziru i rade i tako dalje. I onda kad se kaže Kreativna Evropa, to je jedan veliki okvir. Znači, ovdje se radi o podprogramu mediji i sasvim logično. Zbog toga meni je žao što je taj, da kažemo, vrući krompir pao u moje ruke, odnosno da je za vrijeme dok smo mi kreirali ove završne verzije uslijedila ta suspenzija. Bili smo na to upozoreni već dva puta, ali prethodne administracije su uspijevale da ubijede Evropsku komisiju, da medijski zakoni samo što nisu, i tražili su produženje od po pola godine, koje su dva puta i dobili, u nadi da će usvojiti medijske zakone. Pošto se to nije dogodilo, pri prethodnoj posjeti kancelarije Diginira smo dobili informacije da je teško očekivati da će nam produžiti treći put. Mi zakone nismo mogli usvojiti do 31. decembra 2023. dokad je bilo to produženje. Tako da nam je to kazano. Upravo zato nelogično je očekivati da ćete crpiti nešto iz evropskih fondova, iz podfonda mediji, a niste usvojili evropsku direktivu o audiovizualno medijskim uslugama, odnosno taj novi zakon koji nju treba da u potpunosti inkorporira. Ono što je pozitivno u tome je da je to reverzibilna suspenzija, znači u momentu kada, i ja shvatam da je ona prouzročila štetu, pogotovo filmskim radnicima, kinematografima,
u nekom smislu. Imali smo i par pisama i obraćanja, ali zaista radi se o samo par mjeseci. I zbog toga ovdje ponovo napominjem ne ovu žurbu, ali napominjem da imamo više razloga da se posvetimo tome da usvojimo medijske zakone. Ovo sada govorim i s aspekta ministarstva i s aspekta parlamenta sutra koja treba konačno da usvoji te zakone. Zbog toga što usvajanjem ovog seta zakona o AVM uslugama mi smo u potpunosti usvojili i u njega inkorporirali AVM direktivu Evropske unije. To će nam skinuti suspenziju iz Kreativne Evrope pod program mediji. Također, mi smo sve što se tiče 23-ke, znači one oblasti, sve su unešene u zakone i zaista ni decembra 2022. o njima nismo imali nikakvog spora u tom dijelu kada su eksperti gledali te zakone. I treće, što je naročito važno, znači ne usporavamo naš evropski put, odnosno najvažnije poglavlje, odnosno klaster 23 i 24, skidamo suspenziju iz Kreativne Evrope i zaista može da se desi da zatvorimo vrlo brzo poglavlje broj 10, informatičko društvo i mediji. Jer u tom dijelu se čeka ovaj dio iz medija, a dio iz Ministarstva javne uprave je u većem dijelu završen. Znači, mi bi imali, da kažemo, trostruku pobjedu, nikad savršene zakone, ja shvatam to, ali bi imali neku, da kažemo, neki veoma dobar korak u naprijed u sve tri oblasti. Ministarstvo kulture i medija nema PR službu, ali ni samostalnog savjetnika za odnose s javnošću, iako je to predviđeno sistematizacijom, zato angažujete konsultante za medijsku promociju. Koliko novca na to ode godišnje, na mjesečnom ili na mjesečnom nivou, koliko izdvajate i zašto je to tako? Pa, ja smatram da Ministarstvo kulture i medija je jedno ministarstvo koje zaista treba da, kao i sva, da bude transparentno i da treba da pokazuje ono što radi, ali pošto kod nas su ove stvaralačke i ekspresionističke, da tako kažem, segmenti, mi moramo da prikazujemo sve što se u našem ministarstvu događa i u našim ustanovama kulture. I tačno je, znači, nemamo PR službu kao službu formirano. Sada smo zaposlili samostalnog savjetnika 3 koji obavlja te poslove koji bi mogli se smatrati odnosima sa javnošću, pripremama i tako dalje. I također angažujemo jednu službu koja se bavi, da kažemo, pripremom naših promocijama, videima i tako dalje. Za tu svrhu izdvajamo mjesečno ukupno oko 1200 eura za savjetnika i za ovo što radi ova PR služba. Dakle, za obje stvari. Vaše imenovanje pratilo je negodovanje predstavnika radnika iz oblasti kulture okupljenih oko inicijative Kultura nije plijen. Vi ste kazali da je dijalog pokrenut. Šta je rezultat svega toga? Gdje ste danas? Da, zaista to je bio jedan turbulentan period za početak mog mandata i ta inicijativa iskazala, kao što svi znamo, veliko negodovanje. Nekako čini mi se a priori, prosto možda uplašena prethodnim nekim iskustvima ili nekim drugim nezadovoljstvima. U svakom slučaju, sad mi se čini da je to prošlo 3 godine od tada. Mislim, prosto dani su vrlo popunjeni sadržajem i aktivnostima i ono što je bilo prvobitno negodovanje, na kraju, neću reći na kraju, to je proces koji teče, dakle, pretvorilo se u jedan dijalog sa ministarstvom kroz panele koje je organizovala inicijativa Kultura nije plijen, tako da iz tog dijaloga izlaze sugestije, neke preporuke, rezultati. Sa druge strane, i predstavnici ministarstva u tim razgovorima nekad objasne ono što su stvarne nadležnosti i dokle mi možemo i dokle ne, zbog toga što zaista, kao i svaka administracija, pa i ova koja upravlja tim najkreativnijim sektorom u našoj državi, ona mora da se kreće u okviru zakona i stroge regulative. Tako da vjerujem da je to je bio jedan živi dijalog u 3-4 navrata prije nove godine, ali ono što mislim da smo u tom dijelu dijaloga probili led i da i inicijativa i svi kulturni poslanici su mogli da vide da imaju posla sa nekim ko ima pruženu ruku prema tom dijelu sektora koji je spreman da ih čuje i da jednostavno stvaramo neke dobre stvari, odnosno pokrećemo stvari na bolje. Očekujem ne samo od ove inicijative, nego očekujem od
i nezavisne scene koja nije u toj inicijativi i od mnogih eksperata koje imamo, a koji nisu u institucijama, da se kad bude ova zakonodavna aktivnost krenula jako, a to je nakon analize zakona o kulturi koje smo povjerili ekspertima, jer ona mora da bude vrlo sublimiran rezultat šta je zakon o kulturi donio za ovih više od deceniju. Očekujem da kad krene izrada u konsultaciji javnosti da će se svi ti ljudi uključiti, jer zaista ima stvari koje trebaju da se mijenjaju u tom zakonu. Eto, i pomenuli ste zakon o kulturi, aktualni datira još iz 2008. godine. Dakle, još nije krenula izrada, ili tako? Ne, skrenula je analiza. To je nama predviđeno za četvrti kvartal ove godine. Znači, zaista znamo da je to za nas najvažniji zakon i u tom smislu rekli smo četvrti kvartal i rekli smo da je to prioritet, ali smo sad već angažovali eksperte koji rade na podzakonodavnoj analizi, na tom sublimatu šta je to što je ovaj zakon donio, a gdje je bio nedostatan. Znači, to je već krenulo. Kad sagledamo tu analizu, onda ćemo da oformimo radnu grupu koja radi na izradi novog zakona. Predvidjeli smo zadnje mjesece ove godine, ali evo, razgovarajući sa timom i znajući što nas sve čeka, rekli smo da tu nećemo uopšte da stavimo brzinu u prvi plan, već kvalitet tog rješenja. Jer zaista, iako bude se, da kažemo, produžilo na prvi kvartal 25. ili bilo kako, nije važno. Važno je da svi budemo saglasni da smo dobili nešto što očekujemo, nešto što će nam važiti i što će nam služiti možda narednih deceniju ili narednih nekoliko godina. Kazali ste da ste u ovih prvih 100 dana razgovarali sa zaposlenima ustanovama kulture, da ste svaku posjetili. Čiji rad vas je možda najviše pozitivno iznenadio, a na drugoj strani sa čim niste zadovoljni? Pa, to je jako je teško odgovoriti na to pitanje. Iz tog razloga da se ne stvara utisak da imam možda neke favorite ili prosto da je to neki lični utisak. Zaista ne može se na osnovu samo posjete, vi steknete utisak i zaista jedan ljudski razgovor i dobre sugestije dobijete, ali opet to mora da se uporedi sa izvještajima i sa planovima rada i tako dalje. Ne bih željela da ostanem na nivou utiska, imam svoja mišljenja i svima je data šansa u ovoj godini da pokažu najbolje od sebe. Desilo se da smo imali proslavu jednog malog jubileja, to je 100 dana vlade kao i ostala ministarstva, i da u tom ekspozeu, da kažem, ja neke ustanove nisam spomenula i dobila sam komentare negativnog tipa u smislu toliko smo toga uradili, a nismo spomenuti. I zaista ovdje ne bih željela da tu stvaram neku razliku, međutim moram da kažem jednu stvar, evo ovdje ću specijalno istaći, to bi bio prirodnjački muzej. Dakle, neću reći negativnosti, o tome imaju i mehanizmi kako da se to popravlja i što da se radi i tako dalje, ali ću kazati jedan pozitivni primjer Prirodnjačkog muzeja koji je dijelom, da kažemo, kultura, dijelom nauka, jer tamo zaista rade i naučnici. Ali opet bez adekvatnog prostora. Da, znači upravo to hoću da kažem, da u prostoru salona namještaja Lesnine, ovdje Podgoričan, ja nisam odavde, pa su mi rekli da je to Lesnina, da oni u salonu namještaja jednom, znači neadekvatnom prostoru u smislu površine i svega, prikazuju divne stvari. Sada su imali izložbe Afrike i rade jednu bogatu međunarodnu saradnju, dijele eksponate i tako dalje. Zaista otvaraju se prema djeci, ali i prema publici svih životnih doba. I time sam baš bila oduševljena. A s druge strane, i njihov prostor za njihovu upravu koji se nalazi u jednoj starom objektu kulturnog dobra u Staroj Varoši, a njihov izložbeni prostor, sve to apsolutno nije adekvatno onome i onom kvalitetu koji oni rade. I zato se izuzetno radujem da će Prirodnjački muzej dobiti novu zgradu na tako lijepo mjesto gdje će moći da prikazuju sve one lijepe stvari koje rade. Jedan entuzijast kolektiv, rekla bih. Tu bih zaista pohvalila i eto, reći ću još nešto. To je biblioteka za slijepe koja također je podstanar. Evo sad navodim i te stvari koje nisu pozitivne. Također je podstanar u jednom nezadovoljavajućem prostoru
A zaista kada posmatramo koliko oni imaju svoje publike i gdje sve stižu njihove audio knjige, koliko su oni posvećeni tom radu, eto zaista mogu da kažem da će i to biti jedan od prioriteta da se njima iznađe adekvatan prostor. Hoće li biti izmjena na rukovodećim pozicijama i da li je tačno da ste u nekim ustanovama kulture zatražili da se recimo smanje plate na tim rukovodećim pozicijama? Hoće li biti takvih inicijativa sa vaše strane? Da vam kažem, što se tiče da se smanje plate rukovodiocima, to ne potiče od toga što ja smatram da je došlo, ne rukovodiocima u smislu direktora, izvršnih direktora, nego svim šefovima koji mogu biti u sistemu. Dakle, po meni, odnosno po tumačenjima pravnog tima koje sam ja konsultovala, došlo je do pogrešnog tumačenja jedne odredbe iz granskog kolektivnog ugovora koji kaže da ako su se nekome dala dodatna zaduženja ili neki posao koje on inače ne radi ili na tom poslu nema izvršioca, neko je otišao na porodijsko bolovanje ili tako dalje, pa neko privremeno obavlja njegov posao ili obavlja posao koji mu je data, nije u njegovom opisu, taj ima pravo na 10% uvećanja zarade. To se tumačilo po meni nadugačko i naširoko na način da je svaki šef, svaki načelnik bilo koje službe, odjelenja, kako da kažem, direkcije ili svake organizacione cjeline, svaki šef je osim onoga što mu daje granski kolektivni ugovor po njegovom mjestu, bijao još i tih 10% na platu. Razumijete? Znači, osim onoga što mu šefovsko mjesto već daje, odnosno njegovo mjesto u sistematizaciji, odnosno u granskom kolektivnom ugovoru, svi su dobijali još 10% onako linearno od vrha do dna. I na jednom sastanku sa direktorima mi smo to raspravljali. To je zapravo bilo jedno tumačenje odredbi granskog kolektivnog ugovora. Nije bilo usmjereno prema određenom rukovodiocu, već linearno prema svima, jer smatramo da se ta odredba preširoko tumačila. I vi znate, kada nekome hoćete da uskratite, to nije stečeno pravo, nego nešto na što je onda, tako kažemo, navikao, mislim, prosto dugo godina je to primao, onda je zaista to izazvalo jedno veliko reagovanje i tu se zapravo radi o različitim pravnim tumačenjima. Jasno. A koliko je bilo takvih slučajeva? Je li to u svakoj ustanovi kulture? To je skoro u svakoj ustanovi kulture, skoro za svako rukovodeće mjesto, pa i najmanje, kako da kažem, po svom nivou odgovornosti. Jer ti rukovodioci zapravo oni rukovode, što nikad nije lako. Nije lako upravljati i rukovoditi, ali za to već imaju neki stepen naknade kroz svoj koeficijent i kroz sistematizaciju. Ovo je bilo neko tumačenje, jer se kaže ako, znaće sigurno bolje o ovome da rastumače neko ko je i član odbora sa naše strane i sa strane sindikata koji je to tumačio. Mi mislimo da je to bilo preširoko tumačenje te odredbe. Naravno, neko ko je primao te 10% misli da je ovo sada jedno zakidanje. Pa hoće li se ići sad, je li to konačno da će biti ukinuto tih 10%? Mi smo poslali jedan dopis i na kraju krajeva mi očekujemo da se to sprovede. Ovo što smo mi uvidjeli da je široko tumačenje, da se to sprovede. Mi znamo da to moramo raditi zbog toga što smo dobili od Ministarstva financija ne za ovaj slučaj, nego za slučaj nekih dodataka na platu, varijabila i tako dalje. Zaista Ministarstvo financija sada na jedan podrobni način gleda na ono kako mi trošimo svoja sredstva i sa pravom. I vi znate da je na jednoj od posljednjih sjednica vlade je i slučaj varijabila razmotren, odnosno u smislu sad se može dati samo jednom kvartalno, jer se primijetilo sigurno negdje da je i to bilo onako dosta upotrebi. Sa druge strane, moram da kažem da sve mogu da razumijem, ali postoje drugi načini da se nagradi neko ko pokazuje izuzetne rezultate u svom sektoru, kao što je to varijabila, pa se izuzetno daje. I moram da kažem, to je prekovremeni rad i to je dopunski rad, zato što to su sasvim jedne zakonski date odredbe gdje možete da nagradite službenika koji radi. Ne nagradite, nego platite za izvršeni rad. Kakva je procjena? Kolike bi uštete mogle biti nakon što ovo...
Pa mi nismo imali, ja nemam preciznu procjenu o tome, ali mogu da kažem da je to bilo zastupljeno u velikom broju ustanova. Tu ne znam koliko po kojoj ustanovi ima tih rukovodećih mjesta, ali moj tim koji radi u računovodstvu me uvjerava da to nisu zanemarljiva sredstva i da bi mogli da ih, tako da kažemo, prerasporedimo, potrebimo za nešto drugo. A opet, ustanove koje imaju sobstveni prihod, a tako vrijedne radnike, kažem, oni imaju 3-4 mehanizma da nagrade prekovremeni ili izuzetan. Evo, dolazimo i do toga, opominju iz režije da smo malo odužili, pa ćemo malo konkretnije sad. Za kulturu je izdvojeno 3,6 miliona. Je li to više? Je li to prema vašem mišljenju dovoljno? I ovo što ste sada pomenuli, mogu li ustanove kulture same da se finansiraju? Šta kaže statistika, recimo, o posjećenosti naših muzeja? Odvojeno 3,6 miliona više nego prošle godine. Ukupno, mislim su, to je 33 miliona. To je 33 miliona gdje se približavamo onoj zakonskoj normi do 2,5% od ukupnog budžeta. Ovdje smo negdje na oko 2,4. Da li je to dovoljno? Ja ću opet reći, za kulturu nikad nije dovoljno. I moj zadatak bi bio u ovoj vladi da se izborim da kultura ima, da kažem, jedno važno mjesto u cjelokupnoj hijerarhiji vlade. Naravno, kada se razmišlja o budžetu, tu su i plate i socijalna davanja, odbrana, bezbjednost. Meni je sve jasno, ali također mi je jasno i sve više sam uvjerena da ono što naša kultura pruža sasvim komplementarno, jednako važno, ide i sa turizmom koji je naša najveća privredna grana, odnosno da mi moramo da što više ulažemo u kulturu i samim tim sigurna se, a to istraživanje pokazuju, ćemo od nje više i dobiti. I kroz ljudski rast i kapital, a i kroz ono koliko ćemo biti zanimljivi građanima i naravno i turistima. Tako da nije nikada dovoljno, ali mogu da kažem da je dobro da nas ima makar u tim 2,5%, jer neke države nemaju tako stabilan zakonski okvir. I smatram da nije loše, pogotovo što prošle godine smo imali i ono povećanje zarada je bilo u jednom sektoru i bilo je potrebno ovo uvećanje budžeta od 14%. Što se tiče ustanova kulture, jasno je, ustanove zaštite ne zarađuju u smislu, da kažem, Uprava za zaštitu kulturnih dobara ili slično tome. Međutim, mi imamo ustanove gdje zaista imamo veliki procenat sopstvenih sredstava, što je sjajno, to pokazuje posjećenost. Kao što smo istakli za muzički centar 15.000, što raduje naša publika klasične muzike je mlada i nema je toliko puno, 15.000 je solidan broj publike. Zatim imamo prošle godine Narodni muzej sa sopstvenim sredstvima od 700.000 eura i sa mnogo većim brojem posjetilaca nego prethodne godine. Znači, taj trend raste i naše ustanove kulture, također i pozorišta, ulaznice nisu skupe, ali pozorišta su posjećena, moraju također da rade njihovi menadžmenti i na povećanju tog, da kažemo, sopstvenog prihoda i na taj način, uz podršku države, uz osnovno budžetiranje, mislim da mogu da se kreiraju kvalitetni programi. A pomenuli ste upravo za zaštitu kulturnih dobara. Ona je od 2020. ako se ne varam, u VD stanju. Do kada? Kada ćete dakle postaviti novo rukovodstvo i kako UNESCO gleda na to s aspekta zaštite naše kulture? Što se tiče UNESCO, zaista tu smo razvili i trudimo se u ovom, od početka mandata se trudimo da sa njima uspostavimo najbolji mogući vid saradnje. I ako imamo vremena, ja bih i o tome pričala. Jer mogu da kažem da prije dolaska na čelo Ministarstva kulture, zaista UNESCO mi je bio jedna multilaterala, jedna međunarodna organizacija Ujedinjenih nacija o kojoj smo razmišljali samo iz aspekta kulturne baštine, kulturnih dobara i upravljanja Kotorom. Uvijek se samo to spominjalo i to jeste za nas najznačajnije, ali UNESCO je mnogo više od toga, znači s aspekta nauke, s aspekta medija i s aspekta obrazovanja, zaista tu ima jedan ogroman potencijal za saradnju. Oni nemaju nikakvog, da kažemo, uticaja, niti daju nikakve komentare
vezano za to ko je na čelu uprave za zaštitu kulturnih dobara. Naša komunikacija sa njima što se tiče kulturne baštine tiče se upravo ovoga segmenta upravljanja Kotorom, savjeta management plana za Kotor i onim što smo mi uradili od onih preporuka reaktivne emisije koja je bila. Tako da u tom dijelu oni nemaju nikakve ni ingerencije, niti se oglašavaju. A što se tiče uprave za zaštitu kulturnih dobara, tu zaista, da kažemo, jeste jedna specifična situacija u dijelu da dugo traje taj VD mandat, ali prosto poslovi se obavljaju. Ja hoću da kažem da se dešava i jedna pojačana aktivacija rada uprave za zaštitu kulturnih dobara. Možda ne kažem zbog toga što je taj interregnum pa je direktor u VD stanju, ali zaista mogu da kažem da su i tu primjetni neki pozitivni pomaci u dijelu u aspektu njihovog rada. Kada će biti imenovan direktor ili direktorka uprave za zaštitu kulturnih dobara? Vjerujte, evo, najiskrenije ću reći, to jeste jedna od velikih dilema pred kojom se nalazim, jer ta ustanova ima dosta izazova i vuče dosta nekih negativnih konotacija iz prošlosti. Tu se često i mijenjao menadžment upravo zato što je rad u upravi zaista senzitivan, osjetljiv i mora biti veoma stručan. Tako da za sada ispred mene je izbor još uvijek i tačno je da dugo stoji to na stolu. Izbor između ta dva kandidata koja su prije mog dolaska prošla određeni vid intervjua. Tako da, eto, još uvijek je razmišljanje o tome. Sad moramo biti stvarno kratki i konkretni. Jesu li završene analize koje radi UNESCO koje se tiče stanja naše kulturne baštine? Te analize koje radi UNESCO, one nama još uvijek nisu dostavljene, a po posljednjoj posjeti regionalnog koordinatora gospodina Siniše Šešuma rečeno je da su one rađene i da su u nekoj finalnoj fazi, ali mi ih još uvijek ih nismo dobili. Kakav će odnos ministarstva imati prema festivalima, da ne zaboravimo, na koji način ćete odlučivati koga ćete podržati? Mi imamo sada, upravo ovih dana će biti, ja mislim da će danas biti objavljena naš javni poziv za stvaralaštvo, gdje je jedna od linija su i festivali, manifestacije i festivali, tako da ćemo, to je jedna standardna procedura i mislim da će trajati od danas narednih mjesec dana taj poziv. Festivali se javljaju, dakle kažem, na posebnu jednu liniju tog otvorenog poziva i tu, to je u pitanju su sufinansiranja, znači do 50% mogu biti finansirani. Postoji komisija koja opredjeljuje u prvom tom krugu koji festivali i do kog nivoa će biti finansirani. Dakle, tu će se nastaviti po standardnoj proceduri. Ono što se tiče festivala od javnog interesa, tu zaista možemo da kažemo da imamo i obavezu. Znači, ovdje komisija može da proceni da neka ideja festivala ne zaslužuje finansijsku podršku. Međutim, kad su u pitanju ovi od javnog značaja, tu je opštine također daju određeni dio sredstava i garantuju za kvalitet, a i ono što je ministarstvo proglasilo njih festivalima od javnog interesa, tu smo dužni da finansiramo u najvećem mogućem procentu da bi bili kvalitetni programi. Tako da očekujemo, već imamo, mislim da imamo za kulturnu baštinu već 250 prijava. Te prijave su nam pristigle, a za stvaralaštvo očekujemo također jedno bogatstvo kad budemo razgledali i analizirali prijave. Nažalost, malo je vremena, mnogo tema i pitanja za vas, ali bit će prilike da se ponovo sretnemo. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam.